Republika Srpska još potražuje skoro 1700 nestalih lica u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Međutim, ovim tempom identifikacije porodicama bi bilo potrebno više od 1000 godina da bi pronašle sve žrtve. Moram podsjetiti na to da se istorija ne smije ponoviti. Trebamo oprostiti, ali ne zaboraviti ono što se dešavalo. Današnji dan je mnogo bitan dan kada posjećamo javnost na žrtve u proteklom ratu. Privatizacija je počela u institutu da jedan čovjek mora odlučuje sve. Ja sam x puta bila na tom sastanku i obećaju, ali dok ne da, kaže Amor Mašović, nema ništa od toga. Boračka populacija i više od 2 decenije od završetka odbrambeno-otadžbinskog rata suočava se sa egzistencijalnim problemima, za čije rešavanje nema dovoljno sluha kod vlasti Republike Srpske, poručuju borci. Posljednji primjer za to jeste i odlaganje potpisivanja memoranduma između vlade i boračke organizacije Republike Srpske. Sva prava se svake godine mijenjaju i nijedno pravo nije zagarantovano. Ako znamo samo da supruge poginulih umrlih boraca posle rata, jedne su dobile penziju, evo je sad druge ne mogu zato što je istekao rok, kao da je neko mogao da bira kad će umriti. I mislim da svaki zakon koji se donese treba da ostane trajan. I sad imamo ova pomoć borcima koja se tako zove sa 15 godina staža. Opet jednom dijelu boraca će da uplate staž, drugom neće. Borci predlažu da naknada bude isplaćivana prema mjesecu učešća u ratu i da bi takav način raspodjele sredstava bio najpravedniji.